O nizu neregularnosti na biračkom mestu 25. Otrežja obavestili smo predsjednika opštinske izborne komisije, a zbog izostanka reakcije predsjednika biračkog odbora sa 20 predstavnika ušli smo na glasačko mesto, skrenuli pažnju na nepravilnosti i obavestili policiju, navode predstavnice liste Saveza za Srbiju, Saveza Trgačevo Milan Radičević, tvrdeći da su bili svedoci pokušaja izborne krađe. Postoje paralelni birački spiskovi članova u stalnom sastavu ispred Srpske napredne stranke za Dragačevo, koji praktično drže, i mi smo to fotodokumentovali, imamo dokaze. Snimili smo njih. Svako posjedovanje biračkog spiska van onih koji su ovlašćeni taj spisak imaju, predstavlja teško krivično delo. I neko će sutrada morati da odgovara zbog toga što ovde neovlašćena lica imaju biračke spiskove. A predsjednik biračkog odbora na biračkom mestu 25. Otrežja Aleksandar Kuzmanović odbacuje tvrdnje o postojanju paralelnih biračkih spiskova i za nastali incident optužuje koaliciju Saveza za Srbiju. Hoće da obore kutiju, hoće jednostavno da se prekine glasanje i to. A da li je tačno da su se pojavili neki paralelni spiskovi? Ma ne, kakvi paralelni spiskovi, to je glupost. Tamo se desio jedan manji incident kada je grupa ljudi, građana koji niti su birači, niti stanovnici opštine Lučani, došla na biračko mjesto 25 i pokušala nasilno da uđe u prostorije, pa ih je birački odbor u tome sprečio. Zbog toga je glasanje bilo u prekidu do pola sata. U Savezu za Srbiju navode da je bilo pokušaja glasanja bez ličnih dokumenata, kao i da su pojedinci dolazili sa spiskovima od pod 40 osoba koje navodno imaju pravo da glasaju van biračkog mesta. Obe primedbe su odbacili u opštinskoj izbornoj komisiji.